poruku da je budućnost Srbije u Evropskoj uniji, ali i da Srbija u svojim rukama drži ključ napretka, još jednom su vlastima u Srbiji preneli zvaničnici Evropske unije. Delegacija Evropske unije, koju predvode predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso i Evropski komesar za proširenje Štefan File, razgovarala je sa srpskim zvaničnicima o tome šta je Srbija do sada uradila, a šta još sve treba da uradi da bi dobila status kandidata. Kraj leta ključan je za Srbiju. Do tada mora da pokaže rezultate kako bi mogla da računa na dobijanje statusa kandidata u Evropskoj uniji. To su vlastima u Srbiji poručili predsjednik Evropske komisije i komesar za proširenje, koji su održali zajednički sastanak sa članovima vlade Srbije. I can say you are on the right track. Vi ste na pravom putu, ali vreme teče. Srbija posjeduje ključ budućnosti ovog procesa. Suština je u ispunjavanju političkih kriterijuma, reformi pravosuđa, borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Potrebni su nam rezultati pre kraja leta. Mi smo sa svoje strane preuzeli obavezu da započete poslove završimo onako kako su planirani, a da svi eventualni problemi u bilo kojoj oblasti budu razlog za povećanu pažnju i da ih rešavamo naravno zajedno sa našim partnerima iz Evropske unije. Da je 2011. ključna godina za Srbiju, naglasili su i Barroso i Cvetković. Zbog toga svi započeti poslovi moraju da se završe, jedan od najvažnijih je i saradnja sa Haškim tribunalom. Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo dobili podršku za sve ono što smo uradili, ali još više i podršku da nastavimo sa naporima koje treba uložiti za ono što još treba uraditi u toku ove godine. So there is still a lot to do. Ostalo je još toga da se uradi. Želim da naglasim da je i dalje jaka posvećenost Evropske unije da približi Srbiju svojim redovima. Ovo je moja poruka. Ceniću odlučnost Srbije. Veoma je važno da Srbija ostane na pravom kursu kako bi mogla da pređe na sledeći nivo. Barroso je poručio da je njegov dolazak u Beograd poruka građanima da je Srbiji mesto u Evropskoj uniji i da je to jedan od strateških ciljeva Brisela.